Uslovi konkursa su se prije svega odnosili na onu kategoriju stanovništva čija je imovina u prvom stepenu oštećenja tokom prirodne nesreće, što znači da su objekti bili potpuno neuslovni za stanovanje. Jedan broj građana je problem riješio kroz ranije projekte. O osobama koje su imale pravo da učestvuju na konkursu, Nadira Ščerić, šefica službe civilne zaštite Tuzle. To su bili oni koji nisu ostvarili nikakav vid pomoći. Zatim druga kategorija bila je kategorija onih koji su dobili samo novčanu pomoć do određenog iznosa, do 10.000 maraka, i oni koji su dobili plac, a nisu dobili ni građevinski materijal, ni novčana sredstva. Jedan dio građana ostvario je pomoć u iznosu od 25.000, jedna grupa ostvarila je razliku sredstava do 14.000 maraka, s tim što su se izuzimala ona sredstva koja je ranije ostvario, a oni koji su dobili plac dobili su po 10.000 maraka. Na konkurs se prijavilo 144 građana, a pomoć je ostvarilo njih 29. Bilo je 77 prigovora i svi su odbijeni jer nisu zadovoljavali uslove za prvu kategoriju oštećenja, a uz to su neki bili neblagovremeni i nepotpuni. Konačnu listu izradila je drugostepena komisija i prezentirala gradonačelniku Jasminu Imamoviću. Gradonačelnik je potpisao odluku i u toku je faza pripreme ugovora. Mislim da ćemo do kraja ove sedmice pozvati ona lica koja je ostvarila pravo na pomoć da potpišu ugovor, jer trošenje sredstava, ovih namjenskih sredstava, iziskuje određene obaveze i grada i korisnika istih. Građanima koji su ostvarili pravo na pomoć poslana su obavještenja i uslijedit će im poziv za potpisivanje ugovora, nakon čega će uz dostavljanje potrebne dokumentacije uplate krenuti iduće sedmice.